Kakva su očekivanja od večerašnjeg derbija Željezničar Sarajevo? To se nikad ne može znati. To zavisi od trenutne forme do raspoloženja i tako dalje. Za koga vi navijate? Za Bosnu. Bih. Ali malo više Sarajevo. Nema tu igrača ni u jednom ni u drugom timu koji bi mogli nešto više napraviti. Oni su prodali sve ono što vrijedi, a ostali su novi koji se trebaju dokazati. Evo recimo taj Lendrić u Olimpiju otišao, bio željen, dobar igrač. Pa ne navijam baš ni za koga. Volio bi da se prikaže dobar fudbal u fair playu, da pobjedi bolji. Ono tradicionalno kao otac pa brat pa muž navijali za Sarajevo, pa i ja kao za Sarajevo navijam, ali mada mi je sasvim svejedno ko će pobijeti, volim te utakmice, ta zbivanja, nek se nešto dešava, ma neko pobjedi ko je bolji. Meni je sad 90 godina, a došao sam ovdje kao oficir u prekomandu i ostao sam u ovoj zgradi i djecu sam vodio na utakmicu kad igra Željo. Onda igraju Osim. A za Želju navijam, ali ja mislim ipak nerješeno da će to biti. 2-0 za Žečevića. I ko će dati golove? Krpić i Zjec. Navijam za Želju, a očekivanja su normalno 3-1 večeras. I ko će dati golove? Pa recimo Krpić neizbježni, Ćurjurić i Blagojević za Želju, a za Sarajevo, pa hajde nek bude i Hebivović. U svakom slučaju, samo da bude sportski fir, nek Željo pobjedi. 2-0 za Sarajevo. Ko će dati golove? Pa Ahmetović, ovo. Za Želju, 2-1 Željo. Oba gola Krpić. Imamo dobar, da kažem, početak za osvajanje titule. Sad ima još vremena, još jedan prilazni rok, mada ni ovaj nije završio, pa eto, ne zna se još. 4-3 za Željezničar. Šta mislite, ko će dati golove? Pa Krpić 2 i ostalo, ne znam. Dakle, kakva su očekivanja od večerašnje utakmice? 2-0 za Želju. Ko će dati golove? Sad teška pitanja, ali ne znam. Pa da vam kažem, pošteno pratim fudbal od malih nogu, ali ja mislim, jer Željo je bolji, ne navijam ni za Željo ni za Sarajeva, ali trenutno je Željo bolji, mada u derbiju ne znači ko je bolji. Pobjeđuje, ono je sretni dosta puta. Ja mislim da će biti tu neriješeno nešto. Tako. Moj je ljubimac, nažalost, u federalnoj ligi, navijam za Velež. Ali sad će i on, eno, kako vidim, sad će i on ovamo. Navijala sam za Željca, za Sarajevo navijam. Zašto? Pa ima nekih razloga. I šta očekujete? Ko će pobijediti večeras? Sarajevo. Evo upravo ide da kupim 5 karata. Samo da vam kažem, ona, ja moram vam pokazati, znači ništa, očekujemo vas Željo pobjedama. Provini plava boja, znači navijamo. Pa vidjet ćemo, derbi, ona naravno, mi navijamo za Željo, ali i nadamo se da ćemo pobijediti večeras, ona je malo i bolji smo trenutno Sarajevo. Navijamo za Željo, očekujemo da Željo pobjedi. 1-2-0. Hoće dati golove? Pa bilo ko da da golove, samo nek pobjede. Vrlo bi da pobjede Sarajevo, jer navijam za Sarajevo, ali sad trenutno Željo je možda bolji. Derbi je uvijek neizvjesna utakmica. A ja nekako kažem nek pobjedi bolji, a samo mjesto na tabeli govori ko je trenutno bolji.